Skupština grada Šapca na 31. sednici usvojila je završni račun za 2018. i rebalans budžeta za tekuću godinu. I dok je vladajuća koalicija predvođena strankom Zajedno za Srbiju utvrdila da je ostvaren suficit u budžetu od 850 miliona dinara, rezultat ozbiljnog rada i iz opozicionih klupa Srpske napredne stranke se čulo da je ovaj navodni višak u kasi nastao rasprodajem gradske imovine i nemerljivim zaduživanjem kod poslovnih banaka. I za to je sliveno u budžet grada 133 miliona. Zatim, zaduženje u 2018. godini kod poslovnih banaka 990 miliona, što također nije jasno rečeno. Preneti suficit, odnosno preneta zaduženja za koje ste zadužili grad u 2017. godini su 275 miliona. Jelena Pavlović, odbornica Srpske napredne stranke, upitala je sa skupštinske govornice zašto nelicencirana lica obavljaju posao interne revizije, dok je njena skupštinska koleginica Hadži Milica Ranković rekla da neko mora odgovarati za, kako je navela, finansijsko urušavanje grada. Pa ne mogu građani sve vraćati ovo što vi pravite. 20 godina vi uništite ovaj grad, finansijski ga urušavate, apsolutno. Mi smo potpuno bankrotirali. To što vi pričate da ste podigo se budžet, jeste, a znate za koliko? Za Jazaki. Jazaki je to uradio. A svi dobro znamo kako je taj Jazaki došao. Dobro znamo da grad Šabac ima formiran internu reviziju, a ta interna revizija mora da postoji tri člana. Dakle, jedan je rukovodilac i dva revizora. U gradskoj upravi postoji samo jedno lice koje obavlja tu funkciju, a to lice, po mojim saznanjima, još uvek nema licencu za to radno mesto. Diskusija se povela i oko rebalansa budžeta i kapitalnih investicija za period od 2019. do 2021. godine, za koje je grad izdvojio 1,3 milijarde dinara. Šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, dr. Aleksandar Pajić, ovaj potez okarakterisao kao zamazivanje očiju javnosti u predizbornoj godini i podsjetio da je isti model primenjen i 2016. kada je iz gradske kase ispumpano 2,7 milijardi dinara za virtuelne projekte. Naši sugrađani znaju koliko ste ulagali u šabačka sela, naši sugrađani znaju koliko ste ulagali u gradsko jezgro, znaju šta ste obećavali, a šta ste realizovali. Apsolutno, evo ja stojim za ovom govornicom i kažem gospodinu Zelenoviću, ni jedna jedina kapitalna investicija koju je ova skupština usvojila u vrednosti od 2,7 milijardi za period od 2016. do 2020. godine nije urađena. I Slobodana Marinkovića interesovalo da li je gradonačelnik Zelenović odustao od liste investicija iz 2016. A da vas posjetim, to su podzemna i nadzemna garaža, centar za voće, toplana na biomasu, i Sava Park. Nijedan projekat niste ni započeli. Govoreći o komunalnoj infrastrukturi, odbornici opozicione Srpske napredne stranke ponovo su prozvali prvog čoveka grada da objasni zašto iznova asfaltirano postavlja po nekoliko svetiljki po gradu, kada stanovnici u 42 sela nemaju zdravu pijaću vodu, a zbog nedostatka kanalizacije se guše od izlivenih septičkih jama. U toku sednice pred zgradu poljoprivredne škole u Šaptu, gde se održavala sednica, stigle su i pristalice naprednjaka i brojni nezadovoljni građani koji skoro dva meseca protestuju, zahtevajući ostavku šabačkog gradonačelnika Nebojše Zelenovića. Povicima, izlazite napolje, lopovi i ostavke, pokušali su da izmame obraćanje nekog od najviših gradskih čelnika, ali se to ni ovoga puta nije dogodilo.